U okviru lokalnog akcionog plana za decu Pirota ove godine biće realizovana odluka o sufinansiranju vantelesne oplodnje parovima iz budžeta grada, koja je prvi put stupila na snagu 2007. godine. Ove godine iz budžeta grada u te svrhe biće izdvojeno 2,6 miliona dinara. Parovima koji obavljaju vantelesnu oplodnju u privatnim klinikama u zemlji i inostranstvu dodeljuje se 100.000 dinara, a parovima koji su na proces upućeni preko Republičkog fonda zdravstvenog osiguranja po 30.000 dinara. 2010. je dopunjena odluka o sufinansiranju i donešena odluka o jednokratnoj pomoći parovima koji su upućeni na proces vantelesne oplodnje. Umeđu vremenu su proširana neka prava, povećani su iznosi parovima kojima se daje, povećana je starosna granica žena do 45 godina i također je povećan broj postupaka, sada finansiramo do 3 postupaka. Ukupno od 2007. godine u tu svrhu je odvojeno 20 miliona dinara za 254 zahteva. Prošle godine smo imali 40 zahteva i opredelili smo iznose u zavisnosti da li se leče o trošku države, odnosno Republičkog fonda zdravstvenog osiguranja. Druga odluka koja će biti realizovana kroz lokalni akcioni plan za decu je odluka o novčanoj pomoći za lečenje dece do 18 godina, za bolesti koje nisu obuhvaćene zdravstvenim osiguranjem ili za decu u stanju socijalne potrebe koja će biti realizovana. Prošle godine smo imali 33 zahteva za lečenje dece. Odsek za društvenu brigu o deci je sva 33 zahteva razmotrilo i svima su dodeljeni iznosi u zavisnosti od finansijske situacije, porodične, hitnosti lečenja i tako dalje. Ukupan iznos od 2012. godine u tu svrhu je oko 10 miliona dinara, a 204 zahteve je obrađeno. Lokalna samouprava je 2016. i 2017. godine raspisala konkurs za deficitarne volonterske specijalizacije lekara. Ranđelović ističe da su finansiraju 10 nezaposlenih lekara. Evo da kažem da imamo jednog svršenog specijalizanta, završila je devojka specijalizaciju iz pedijatrije, evo očekujemo da nađe posao u našim zdravstvenim ustanovama. Također imamo i jednog specijalizanta koji je na završnoj godini radiologije i u septembru mesecu imaćemo i svršenog specijalistu iz oblasti radiologije. Tu su još dve specijalizacije iz ginekologije, imamo i sufinansiramo specijalizaciju iz radiologije, oftalmologije i patologije interne medicine. Za konkurs za finansiranje programa Udruženja građana iz oblasti zdravstva za unapređenje zdravstvene zaštite izdvojeno je 700.000 dinara. Konkurs je otvoren do kraja novembra ove godine. Dodatne informacije o ovim i ostalim konkursima mogu se naći na sajtu grada Pirota ili dobiti u gradskoj upravi.